Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova su više odvojenih akcija na suzbijanju kriminala i korupcije na teritoriji Republike Srbije uhapsili 93 osobe, dok su protiv još 38 lica podnete krivične prijave u redovnom postupku. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Zaječaru uhapsili su D.K., odgovorno lice Poreske uprave u Zaječaru, zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo zloupotreba službenog položaja. Postoje osnovi sumnje da je kao službeno lice filijale Poreske uprave u Zaječaru u periodu od 1. januara 2013. do 31. decembra 2015. godine doneo 12 nezakonitih rešenja za refakciju akcize u industrijske svrhe na gasno ulje Evrodizel suprotno zakonu o akcizama i pravilniku o bližim uslovima, načinu i postupku ostvarivanja prava na refakciju plaćene akcize na derivate nafte. Na ovaj način pribavljena je korist privrednim društvima DOO Betoneks Zaječar i AD Put Zaječar u ukupnom iznosu od 10.412.386 dinara, za koliko je i oštećen budžet Srbije. Po nalogu Višeg javnog tužilaštva u Zaječaru, osumnjičenom je određeno zadržavanje do 48 sati, piše u saopštenju MUP-a. Redovna novčana naknada nezaposlenima za oktobar biće isplaćena danas preko poštanske štedionice, saopštila je Nacionalna služba za zapošljavanje. Od 1. januara 2018. godine pooštravaju se uslovi za odlazak žene u penziju, ali za odlazak u prevremenu starosnu penziju oba pola. U penziju žene će moći to da učine sa 62 godine i 15 godina staža, 6 meseci više nego što je sada. Za muškarce ostaje nepromenjeno 65 godina i 15 godina staža. Uslov za odlazak u prevremenu starosnu penziju za pripadnice ženskog pola potiže se na 56 godina i 4 meseca života i 38 godina staža osiguranja, dok za pripadnike muškog pola u 2018. će biti potrebno 57 godina i 40 godina staža. Godine života kao uslov za osiguranike žene će se uvećavati do 2032. godine, kada će kriterijumi za žene i muškarce biti izjednačeni 65 godina života i najmanje 15 godina staža osiguranja. Uslovi za prevremenu starosnu penziju, kako ističu u fondu PIO, se podižu do 2024. godine, kada će također biti izjednačeni za žene i muškarce 60 godina života i 40 godina staža osiguranja. MUP je nedavno predložio izmene i dopune Zakona o javnom redu i miru koje podrazumevaju znatno strože kazne, pa će u buduće kazna za upotrebu pirotehničkih sredstava biti od 50.000 do 100.000 dinara, umjesto od 10.000 do 50.000 dinara, izjavila je državna sekretarka u MUP-u Biljana Popović-Ivković. Kada je reč o maloletnicima, za njih će odgovornost snositi roditelji, staratelji, usvojitelji koji će plaćati tu kaznu ili će obavljati društveno koristan rad od 40 do 120 sati, pojasnila je Popović-Ivković. Zbog kvara na vodovodnoj mreži u ulici 7. septembar bez vode do 16 sati biće stanari u ovoj ulici od ulice Timočke Bune do ulice Ljube Nešića. Srpska pravoslavna crkva i njeni vernici danas slave veliki praznik, sabor svetog Arhangela Mihajla, koji je u narodu poznatiji kao Aranđelovdan. U crkvenom kalendaru označen je crvenim slovom. Jedno narodno verovanje kaže da se prema vremenskim uslovima na ovaj dan može odrediti kakva će biti godina. Kaže se kakvo je vreme na Aranđelovdan, tako će biti tokom cele zime i proleća. U nekim krajevima Srbije ovaj anđeo se slavi kao zaštitnik stočara jer se veruje da samo on može oterati vukove. Do kraja dana u Zaječaru vedro vreme sa dužim sunčanim intervalima i malo toplije. Najviša dnevna temperatura 10 stepeni.